Dobar dan. Evo s nama je tu i pomoćnica gradonačelnika Tuzle. Hoćete se prvo predstaviti našim i da malo i vi nešto kažete o ovome, podrška grada, to treba da bude, jer žena ženi mora pomagati. Naravno, Asja Ređić, pomoćnica gradonačelnika Službe za kulturu, sport, mlade i socijalnu zaštitu. Drago mi je da učestvujem danas na ovom okruglom stolu, u ovoj važnoj temi, s obzirom da živimo u patrijarhalnom društvu i, nažalost, još uvijek žene i muškarci nemaju jednaka prava. Mnogo je važna, danas ćemo govoriti o tome, saradnja vladinog i nevladinog sektora i samo na taj način možemo dovesti do poboljšanja uslova života građana Tuzle. Kada je u pitanju rodna ravnopravnost, grad Zec je uradio jako mnogo u proteklih godina, pa evo samo ako pogledate da je od 15 funkcija u gradu Tuzli 12 pomoćnica gradonačelnika, što govori dovoljno o važnosti žena u gradskoj upravi i u gradu Tuzli. Također, kad pogledate budžet grada Tuzle, možete vidjeti da je u proteklih nekoliko godina došlo do poboljšanja kada je u pitanju i rodna ravnopravnost i pitanje poboljšanja uslova života marginaliziranih i manjinskih grupa, o čemu ću ja danas govoriti. Hvala.